Klasični japanski pick-upovi izrađeni su u zlatnom dobu jednostavnog, robusnog inženjeringa i vrhunskih materijala koje danas više ne vidimo. Mehaničari i korisnici diljem svijeta potvrđuju da su ti modeli doslovno neuništivi. I dalje rade desetljećima kasnije s stotinama tisuća kilometara i samo osnovnim održavanjem. Danas ću vam pokazati 15 japanskih pick-upova koji su doslovno neuništivi, one koje mehaničari potvrđuju kao najbolje ikad izrađene. Idemo odmah na potpuni popis. 15. mjesto. Mazda B-Series od 1994. do 2006. Počinjemo s Mazda B-Series od 1994. do 2006. To je kompaktni pick-up s dvotočkovnim trolitrenim četverocilindričnim motorom koji razvija 143 konjske snage. Postoji i trolitrena V6 verzija sa 150 konjskih snaga. Mijenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je zajednička konstrukcija s Ford Rangerom, mehanički su blizanci. Mehanika je jednostavna, a pouzdanost dokazana. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $3,000 do $8,000. Mazda B-Series je u osnovi Ford Ranger s Mazdinim grbom, rezultat suradnje između dviju marki. Dijelili su platformu, motore i mjenjače. Dvotočkovni trolitreni četverocilindrični motor je Fordov Duratec, testiran u milijunima vozila. Jednostavan je, atmosferičan i praktički neuništiv uz osnovno održavanje. 5-stupanjski ručni mjenjač je robusan s kvačilom koje lako traje 200.000 km. 4-stupanjski automatski mjenjač isti je kao kod Rangera, gladak, pouzdan i s izmjenom tekućine svakih 60.000 km traje neograničeno. Šasija s nosačem je robusna i može podnijeti velike terete bez problema. Dvostruki viljuškasti ovjes sprijeda i lisnate opruge straga klasična je konfiguracija za radne pick-upove. Mehaničari kažu da je B-serija pouzdana, jer koristi provjerenu Fordovu tehnologiju bez komplikacija. Nema nepotrebne elektronike, nema složenih sustava, samo jednostavna mehanika koja funkcionira. Vlasnici lako prijavljuju 300.000 km s osnovnim održavanjem. Cijena od $3,000 do $8,000 na tržištu rabljenih proizvoda čini ga dostupnim radnicima i malim poduzećima. Post 14, prva generacija Isuzu D-Max od 2002. do 2006. Prva generacija Isuzu D-Maxa od 2002. do 2006. je srednje veliki pick-up s trolitrenim turbodizelskim motorom koji razvija 163 konjske snage. Mijenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. 4x4 vožnja na pola radnog vremena je robusna. Šasija nosača je čvrsta, s dvostrukim viljuškastim ovjesom sprijeda i lisnatim oprugama straga. Isuzu motor je legendaran po svojoj pouzdanosti. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $4,000 i $10,000. Prva generacija D-Maxa etablirala je Isuzu kao ozbiljnog proizvođača srednje velikih pick-upova. Trolitreni turbodizelski motor je inženjerski dragulj Isuzua. To je 4EH1-TC, četverocilindrični turbodizel s izravnim ubrizgavanjem u Common Rail. Mehaničari ga smatraju jednim od najpouzdanijih dizelaša ikad izgrađenih. Uz pravilno održavanje i kvalitetno ulje, lako prelazi 500.000 kilometara. Turbo je robustan i rijetko otkazuje. 5-stupanjski ručni mjenjač ima hidrauličnu spojku koja je glatka i izdržljiva. 4-brzinski automatski mjenjač je Aisin, japanski dobavljač koji također opskrbljuje Toyotu. Šasija grede je robusna s konstrukcijom dizajniranom za utovar i vuču. Ovjes podnosi težak rad bez prigovora. 4x4 part-time drive s redukcijom je jednostavan i učinkovit. Vlasnici u Africi, Aziji i Latinskoj Americi izvještavaju da je D-Max praktički neuništiv u ekstremnim uvjetima. Cijena od $4,000 do $10,000 čini ga izvrsnom investicijom za rad. Mjesto 13. Mitsubishi L200 treća generacija od 1996. do 2006.
Treća generacija Mitsubishija L200 od 1996. do 2006. je radni pikap s četverocilindričnim turbodizelskim motorom od 2.5 litara, koji proizvodi 100 konjskih snaga. Postoji i dvotočkovna, četverolitrena benzinska verzija sa 140 konjskih snaga. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili četverostupanjski automatski. Super Select 4WD pogon je svestran. Šasija s nosačem ima čvrstu konstrukciju. Pouzdanost se dokazuje desetljećima. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $3.000 do $9.000. Treća generacija L200 bila je trenutak kada je Mitsubishi usavršio pouzdanu formulu radnih pikapova. Petolitarski dvotočkasti turbodizelski motor je 4D56, legendarni po izdržljivosti. To je dizel s neizravnim ubrizgavanjem, stara, ali neuništiva tehnologija. Mehaničari kažu da ovaj motor podnosi zanemarivanje koje bi ubilo moderne motore. S uljem i osnovnim filterima lako doseže 400.000 km. 5-stupanjski ručni mjenjač je robusna tradicionalna Mitsubishi konstrukcija. Super Select 4WD sustav omogućuje vam prebacivanje između pogona na stražnje kotače, visokog 4WD i niskog 4WD čak i u vožnji. To je svestran i pouzdan sustav. Šasija nosača podnosi velika opterećenja i ekstremne radove. Dvostruki viljuškasti ovjes sprijeda s lisnatim oprugama straga je dokazana konfiguracija. Vlasnici u ruralnim područjima potvrđuju da je L200 pick-up koji se jednostavno ne kvari. Cijena od $3.000 do $9.000 izvrsna je za pouzdano preuzimanje posla. 12. mjesto Nissan Frontier D22 od 1997. do 2004. Nissan Frontier D22 od 1997. do 2004. je kompaktni pick-up s dvocilindričnim četverocilindričnim motorom koji razvija 143 konjske snage. Tu je i trotočkovna trolitrena V6 verzija sa 180 konjskih snaga. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili četverostupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je robusna. A24 DE motor je legendaran po svojoj pouzdanosti. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $4.000 i $11.000. Frontier D22 je kompaktni pick-up koji je Nissan izgradio kako bi konkurirao Tacomi i dobro se pokazao. KA24DE četverocilindrični motor KA24DE1 je od najpouzdanijih motora koje je Nissan ikada proizveo. Radi se o atmosferskom dvostrukom bregastom vratilu i lancu bregastog zupca koji se nikada ne mora mijenjati. Mehaničari potvrđuju da ovaj motor s običnim uljem lako prelazi 350.000 km bez većih problema. Trotočkovni trolitreni V6 je VG33E, također legendarni po izdržljivosti. 5-stupanjski ručni mjenjač je robustan s kvačilom koje traje. Četverostupanjski automatski mjenjač pouzdan je uz osnovno održavanje. Šasija nosača je čvrsta Nissan konstrukcija. Ovjes je kalibriran za rad, ali nudi razumnu udobnost. Opcionalni 4x4 pogon je jednostavan i učinkovit na pola radnog vremena. Vlasnici navode da je Frontier D22 pouzdan pick-up koji ne stvara probleme. Cijena od $4.000 do $11.000 je taman za pouzdan japanski kompaktni pick-up. 11. mjesto Toyota T100 od 1993. do 1998. Toyota T100 od 1993. do 1998. je veliki Toyotin pick-up s trolitrenim V6 motorom koji razvija 150 konjskih snaga. Postoji i trotočkovna četverolitarska verzija sa 190 konjskih snaga. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili četverostupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je robusna. Konstrukcija ima karakterističnu Toyota kvalitetu. Pouzdanost je legendarna. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $5.000 do $12.000. T100 je bio prvi ozbiljan pokušaj Toyote da izgradi pick-up pune veličine za američko tržište.
iako nije imao komercijalni uspjeh kao Tundra koja ga je zamijenila, T100 je iznimno pouzdan pick-up. Trolitreni V6 motor je 3/E, također testiran u 4Runner i drugim Toyota modelima. Gladak je, pouzdan i uz osnovno održavanje lako doseže 300.000 km. Motor od 3 i 4 litre je 5/FE, još robusniji i snažniji. Oba motora koriste lanac bregastog sustava i praktički su neuništiva. 5-stupanjski ručni mjenjač je tradicionalni Toyota robusni mjenjač. 4-stupanjski automatski mjenjač isti je kao onaj u Land Cruiseru. Gladak, pouzdan i izdržljiv. Šasija nosača je robusne Toyota konstrukcije. Ovjes je dokazana konfiguracija. Mehaničari kažu da T100 ima svu Toyotinu pouzdanost u formatu velikog pick-upa. Vlasnici kuća prijavljuju iznimnu izdržljivost uz jednostavno održavanje. Cijena od $5 do $12.000 izvrsna je za pouzdani Toyota veliki pick-up. 10. mjesto. Isuzu Rodeo kosa crta pick-up od 1988. do 2004. Isuzu Rodeo kosa crta pick-up od 1988. do 2004. je svestrani kompaktni pick-up s 4-cilindričnim motorom od 2 boda od 6 litara, koji proizvodi 120 konjskih snaga. Postoji i trotočkovna, dvolitrena V6 verzija s 205 konjskih snaga. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Isuzu motori su neuništivi. Konstrukcija je jednostavna i robusna. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $3.000 i $10.000. Isuzu je proizvodio pick-upove dok je marka još prodavala u Sjedinjenim Državama, a ti pick-upovi su legendarni po izdržljivosti. 6-litarski dvotočkasti 4-cilindrični motor je 4ZE1, jednostavan, atmosferski i praktički neuništiv motor. Mehaničari koji su radili s Isuzuom potvrđuju da ovi motori s baznim uljem lako dosežu 400.000 km. Trotočkovni, dvolitarski V6 jednako je robustan. 5-stupanjski ručni mjenjač je robusna Isuzu konstrukcija. 4-stupanjski automatski mjenjač je pouzdan. Šasija je jednostavna konstrukcija namijenjena da traje. Ovjes upija rad bez problema. Ti su pick-upovi također prodavani kao Chevrolet Luv na nekim tržištima. Vlasnici koji još uvijek imaju ove Isuzu izvještavaju da se jednostavno ne kvare. To su pick-upovi stare konstrukcije kad je sve bilo jednostavno i robusno. Cijena od $3 do $10.000 je izvrsna za neuništivi japanski pick-up. 9. mjesto. Nissan Hardbody D21 od 1986. do 1997. Nissan Hardbody D21 od 1986. do 1997. je ikonični kompaktni pick-up s 4-cilindričnim dvotočkastim 4-litarskim motorom koji razvija 134 konjske snage. Postoji i verzija s 3 litre V6 motora sa 153 konjske snage. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je robusna. Z24 motor je legendaran po iznimnoj pouzdanosti. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $2.000 do $8.000. Hardbody D21 je od najikoničnijih kompaktnih pick-upova ikad izrađenih. Nadimak Hardbody potječe od dizajna ravnih linija i čvrste konstrukcije. Z24 4-cilindrični motor s 2 točke legendaran je jednostavan, atmosferski, u ranim verzijama s karburatorom, a u kasnijim verzijama ubrizgavan. Mehaničari kažu da je Z24 praktički neuništiv. S običnim uljem i svječicama svakih 100.000 km lako doseže 500.000 km. Trolitreni V6 je VG30E, također iznimno pouzdan. 5-stupanjski ručni mjenjač je robustan tradicionalni Nissan. 4-stupanjski automatski mjenjač je jednostavan i izdržljiv. Šasija nosača izdrži težak rad.
Ovi pick-upovi su se intenzivno koristili kao radna vozila i mnogi su i danas u funkciji desetljećima kasnije. Vlasnici kuća vole ih zbog jednostavnosti i pouzdanosti. Cijena od $2,000 do $8,000 je nevjerojatna za neuništivi klasični japanski pick-up. 8. mjesto. Mitsubishi Mighty Max L200 druga generacija od 1986. do 1996. Druga generacija Mitsubishi Mighty Max L200 od 1986. do 1996. je pick-up za iznimnu izdržljivost s dvotočkovnim 6-litrenim četverocilindričnim motorom koji razvija 109 konjskih snaga. Tu je i dvotočkovna verzija s 5-litarskim turbodizelom i 87 konjskih snaga. Mijenjač je 5-stupanjski ručni. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Konstrukcija je robusna s iznimnom mehaničkom jednostavnošću. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $2,000 i $7,000. Druga generacija Mighty Maxa je čisti radni pick-up izgrađen u vrijeme kada je Mitsubishi pravio jednostavna, robusna vozila. Dvotočkasti benzinski motor od 6 litara je G5 4B, jednostavan atmosferski četverocilindrični motor koji uz osnovno održavanje traje neograničeno. 5-litreni dvotočkasti turbodiesel je 4D56 s indirektnim ubrizgavanjem, praktički neuništiv. Mehaničari koji rade u ruralnim područjima kažu da ovi Mitsubishiji trpe ekstremnu nemarnost i nastavljaju s radom. 5-stupanjski ručni mijenjač je robustan. Šasija podnosi opterećenje i oštećenja. Ovjes je jednostavan, ali učinkovit. Ovi pick-upovi su se u Sjedinjenim Državama prodavali i kao Dodge Ram 50. To su pick-upovi stare konstrukcije kad je sve bilo mehaničko i jednostavno. Vlasnici kuća koji ih koriste za posao izvještavaju o iznimnoj pouzdanosti. Cijena od $2,000 do $7,000 izvrsna je za neuništivo preuzimanje posla. 7. mjesto. Mazda B-Series druga generacija od 1986. do 1993. Druga generacija Mazda B-Series od 1986. do 1990. I treće je kompaktni pick-up sestrinski model Ford Rangera s dvocilindričnim četverocilindričnim motorom s 2 litre, koji proizvodi 85 konjskih snaga. Postoji i dvotočkovna 6-litrena verzija sa 121 konjskom snagom. Mijenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Jednostavne mehanike dijele s Fordom. Pouzdanost se dokazuje desetljećima. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $2,000 do $6,000. Ova generacija B serije bila je vrijeme kada je suradnja Mazda-Ford bila u punom jeku. To su pick-upi praktički identični Ford Rangeru s Mazdinim oznakama. Dvotočkovni, dvolitreni motor Ford je testirao u milijunima vozila. Dvotočkovni, 6-litreni motor je iznimno robustan Mitsubishi G5 4B. Oba motora su jednostavna, atmosferska i s osnovnim održavanjem koje traje 300.000 km ili više. 5-stupanjski ručni mijenjač je robustan. 4-stupanjski automatski mijenjač je pouzdan tradicionalni Ford. Šasija nosača podržava rad. Ovjes je klasična konfiguracija pick-upa. Mehaničari kažu da su ove B serije pouzdane, jer koriste provjerenu Ford Mazda tehnologiju bez komplikacija. Vlasnici kuća cijene ih zbog jednostavnosti i izdržljivosti. Cijena od $2,000 do $6,000 je pristupačna za pouzdan japanski kompaktni pick-up. 6. mjesto. Toyota Tacoma prva generacija od 1995. do 2004. Prva generacija Toyota Tacoma od 1995. do 2004. legendarni je kompaktni pick-up s četverocilindričnim dvotočkastim četverolitarskim motorom koji razvija 142 konjske snage. Tu je i dvotočkovna 7-litarska verzija sa 150 konjskih snaga, te trotočkovni četverolitarski V6 motor sa 190 konjskih snaga. Mijenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski.
Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija s nosačem ima neuništivu Toyota konstrukciju. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $6,000 i $15,000. Prva generacija Tacome zamijenila je klasični Toyota pick-up na američkom tržištu i stvorila novu legendu. Svi motori su testirani od strane Toyote. Dvolitreni je 2RZ-FE, 2,7 litra je 3RZ-FE, a V6 s 3 i 4 litra je 5VZ-FE. Svi koriste lanac zupčastog mehanizma i praktički su neuništivi. Mehaničari potvrđuju da ti motori s običnim uljem lako dosežu 400.000 km. 5-stupanjski ručni mijenjač je robustan tradicionalni Toyota. 4-stupanjski automatski mijenjač je legendarni A340, koji se također koristi u Land Cruiseru. Gladak, pouzdan i izdržljiv neograničeno uz održavanje. Šasija nosača je robusne Toyota konstrukcije. Ovjes je kalibriran za rad, ali nudi udobnost. Opcionalni 4x4 pogon je robustan i pouzdan. Vlasnici prve generacije Tacoma navode iznimnu izdržljivost. Mnogi prelaze $500,000 kilometara i još uvijek rade savršeno. Cijena od $6,000 do $15,000 odražava veliku potražnju za legendarnom Toyotinom pouzdanošću. 5. mjesto. Od 1980. do 2006. Nissan Patrol Safari Pickup. Nissan Patrol Safari Pickup od 1980. do 2006. je terenski pick-up s 4-litarskim rednim 6-cilindričnim motorom koji razvija 165 konjskih snaga. Postoji i 4-točkovna dvolitrena turbodizelska verzija sa 145 konjskih snaga. Mijenjač je 5-stupanjski ručni. 4x4 part-time drive ima zaključavajući diferencijal. Šasija okvira je robusna, gotovo vojne konstrukcije. Pouzdanost je ekstremna. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od $7,000 do $18,000. Patrol Pickup je pick-up verzija legendarnog Nissan Patrol off-road modela. 4-litarni redni 6-cilindrični motor je TB48, jedan od najrobusnijih motora koje je Nissan ikada izgradio. Atmosferski je jednostavan i uz pravilno održavanje traje neograničeno. 4-točkasti dvolitreni turbodizel je TD42, legendaran u Africi i na Bliskom istoku po iznimnoj izdržljivosti u teškim uvjetima. Ti motori redovito prelaze 1.000.000 kilometara. 5-stupanjski ručni mijenjač je robusne Nissanove konstrukcije. Šasija okvira je vojno robusna. Kruti ovjes s osovinama sprijeda i straga omogućuje iznimne off-road sposobnosti. Zaključavajući diferencijali su robusni. Ove pick-upove koristile su vojska, naftne kompanije i ekstremni avanturisti. Vlasnici potvrđuju da su praktički neuništivi. Cijena od $7,000 do $18,000 je taman za legendarni off-road pick-up. 4. mjesto. Toyota Hilux 5. generacija od 1988. do 1997. 5. generacija Toyota Hilux od 1988. do 1997. legendarni je radni pick-up s 4-cilindričnim dvotočkovnim 4-litarskim benzinskim motorom koji proizvodi 114 konjskih snaga. Postoji i dvotočkasta 4-litarska turbodizelska verzija s 97 konjskih snaga. Mijenjač je 5-stupanjski ručni. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je neuništiva. Konstrukcija je jednostavna i robusna. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između $5,000 i $14,000. 5. generacija Hiluxa je trenutak kada je Toyota usavršila formulu neuništivog pick-upa. Dvotočkasti 4-litarski benzinski motor je 22R-E, jedan od najpouzdanijih motora ikad izgrađenih. Mehaničari diljem svijeta potvrđuju da 22R-E s osnovnim uljem i minimalnim održavanjem lako doseže 600.000 km. 4-litarni dvotočkasti turbodizel je 2LT, također iznimno robustan. Oba motora su jednostavna, bez komplicirane elektronike. 5-stupanjski ručni mijenjač je robustan tradicionalni Toyota.
Šasija s nosačem izdrži ekstremne radove desetljećima. Ovijes je dokazana konfiguracija. Ti Hiluxi korišteni su u ratovima, u zonama sukoba, pustinjama i džunglama. Vlasnici potvrđuju da se jednostavno ne kvare. Cijena od 5 do 14.000 dolara izvrsna je za Toyota legendu neuništivosti. Treće mjesto, Toyota Hilux 6. generacija od 1997. do 2004. Toyota Hilux 6. generacije od 1997. do 2004. je dokazani neuništivi pick-up s dvotočkovnim četverocilindričnim motorom od 7 točaka koji razvija 150 konjskih snaga. Postoji i verzija s 3 litre turbodizela sa 103 konjske snage. Mjenjač je 5-stupanjski ručni. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija nosača je ojačana. Izrada je vrhunske kvalitete, pouzdanost je legendarna. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od 6.000 do 16.000 dolara. 6. generacija Hiluxa poboljšala je sve u odnosu na 5. generaciju, a pritom zadržala neuništivost. 7-litarni dvotočkasti motor je 3RZ-FE, poboljšana evolucija legendarnog 22R s višetočkastim ubrizgavanjem i većom snagom, ali jednakom pouzdanošću. Trolitreni turbodizel je iznimno robustan 1KZ-T s izravnim ubrizgavanjem. Oba motora uz pravilno održavanje lako prelaze 500.000 kilometara. 5-stupanjski ručni mjenjač je robustan. Šasija nosača je ojačana radi veće nosivosti. Ovijes je poboljšao udobnost bez žrtvovanja kapaciteta. Ovi Hilux modeli i dalje su najtraženiji pick-upovi u Africi, Aziji i Latinskoj Americi zbog dokazane pouzdanosti. Mehanika potvrđuje da su praktički neuništivi. Cijena od 6 do 16.000 dolara odražava veliku potražnju za legendarnom Toyotinom pouzdanošću. Drugo mjesto, Toyota Tundra 1. generacija od 2000 do 2006. Prva generacija Toyota Tundra od 2000. do 2006. je američki veliki pick-up s trotočkastim četverolitarskim V6 motorom koji proizvodi 190 konjskih snaga. Tu je i četverotočkovna sedmolitarska V8 verzija s 245 konjskih snaga. Mjenjač može biti 5-stupanjski ručni ili 4-stupanjski automatski. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4. Šasija je robusna. Konstrukcija ima karakterističnu Toyota kvalitetu. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se između 8.000 i 20.000 dolara. Prva generacija Tundre bila je trenutak kada je Toyota napokon izgradila pick-up kamionete pune veličine kako bi konkurirala američkim. Četverolitarski trotočkasti V6 je iznimno pouzdan 5VZ-FE testiran u Takomi i 4 Runneru. Sedmolitarski četverokutni V8 je legendarni 2UZ-FE, jedan od najpouzdanijih V8 motora ikad izgrađenih. Mehaničari potvrđuju da 2UZ-FE s osnovnim održavanjem lako doseže 500.000 km bez većih problema. Oba motora koriste lanac bregastog sustava. 5-stupanjski ručni mjenjač je robustan. Četverobrzinski automatski mjenjač je dokazani Toyota. Šasija okvira je robusne konstrukcije. Ovijes nudi sposobnosti i udobnost. Vlasnici Tundre prve generacije prijavljuju iznimnu izdržljivost tipičnu za Toyotu. Cijena od 8 do 20.000 dolara je taman za Toyota neuništivi veliki pick-up. Prvo mjesto, Toyota Hilux 4. generacija od 1983. do 1988. A dolazimo na prvo mjesto s apsolutnom legendom, 4. generacijom Toyota Hiluxa od 1983. do 1988. Ima četverocilindrični benzinski motor s 2 točke i 4 točke koji proizvodi 100 konjskih snaga. Tu je i dvotočkovna četverolitarska turbodiesel verzija s 90 konjskih snaga. Mjenjač je 5-stupanjski ručni. Trakcija je stražnja s opcijskim 4x4.
Šasija sa stringerom pokazala se jednostavnom, robusnom i neuništivom konstrukcijom. Ovo je Hilux koji je Top Gear program pokušao uništiti i potpuno propao. Cijena na tržištu rabljenih vozila kreće se od 4 do 12 tisuća dolara. Četvrta generacija Hiluxa je apsolutna legenda neuništivih pick-upova. Dvotočkasti četverolitarski benzinski motor je 22R, vjerojatno najpouzdaniji četverocilindrični motor ikad izgrađen. Mehaničari diljem svijeta to potvrđuju. 22R s redovitim uljem i osnovnim održavanjem lako doseže 1.000.000 kilometara. Jednostavan je, s karburatorom, bez elektronike i praktički neuništiv. Četverolitreni dvotočkasti turbodizel jednako je robustan 2 litra. Petstupanjski ručni mjenjač je robusne Toyotine konstrukcije. Šasija nosača je jednostavna, ali iznimno čvrsta. Ovjes je dokazana klasična konfiguracija. Ovo je Hilux iz legendarne epizode Top Geara, gdje je bio uronjen u more, ostavljen u srušenoj zgradi, zapaljen i ipak otrgnut. Vlasnici ovih Hilux modela potvrđuju da se jednostavno nikada ne kvare. To su građevinski pick-upovi kad je sve bilo jednostavno, mehaničko i robusno. Cijena od 4 do 12 tisuća dolara je nevjerojatna za najneuništiviji pick-up ikad napravljen.